Dobro jutro. I to smo dočekali posljednji radni dan u ovoj godini. I to petak, što znači da ćemo konačno imati dovoljno vremena da se pripremimo za doček nove godine. Mada... Mada to može biti diskutabilno, bar kad smo mi u pitanju, uvek nekako nedostaje bar još neki sat da se onako udari glanc i moram da ti priznam, juče su me već podsjećali, neće biti smak sveta, nova godina će brojnim zanimljivim informacijama, gostima, temama, pa na kraju krajeva i nagradama. E, ovim vestima koje smo upravo čuli, voljeli bismo da dodamo samo jednu da će biti snega u novogodišnje noći. Među Ali, <laughs> nažalost, tu vest sigurno nećemo dočekati, makar ne ove godine ili makar ne u onom obimu u kom bismo želeli. Tako, makar kažeme tužbe spremne ukoliko i dođe do nekih neželjenih okolnosti, a ukoliko krenete ka Kikindi na gradskom trgu, još danas i sutra traje novogodišnji bazar, dobro bi bilo kada bismo mogli. Doručak najvažniji. Ukoliko nemate ideju šta da pripremite, a da bude i brzo, i zdravo, i jeftino, predlog stiže iz naše kuhinjice, a 487 0717 je broj telefona na koji treba da nam se javite. Pet... Asja Francisti, koji je u centru Novog Sada na trgu. Asja, uskoro ćemo i vidjeti. Asja, dobro jutro. I draga, ali ono što je sasvim sigurno zadiha na lica, još uvek imaju upalu pluća, verujte nam, odnosno upalu mišića. <laughs> Nadamo 7... se da ne imaju upalu pluća, ali na <laughs> moment izgledalo kao da im je zaista teško, do sjajno izgledalo u svakom slučaju. 7 sati, vreme za novi pregled vestiviju. Kada su raspoloženje i emocije jače nego inače, setimo se i onih koji su odavno na marginama društva. Upravo tako i ove godine će ustanove kojima oni pripadaju učiniti da i najsiromašnije osete čari praznika. U gostu sada imamo već sasvim dovoljno razloga da sednemo i dobro razmislimo gde ćemo dočekati novu godinu, a pripremile se jesmo. Sajste. Ljubi si je svi od ovog kapa čak i svetli. Da. da. Skroz je, neverovatno. <laughs> da vidimo kako se na novu godinu čestiteli bječejici. 992 broj telefona za najbrže i za one koji su se lepo pokazali u prethodnoj godini. Dobro jutro, želimo kome? Halo. Samo deo brojne ekipe koja realizuje jutarnji program i koja vam želi srećne praznike, puno uspeha, zdravlja, radosti. Jesmo li nešto zaboravili? Jer biste na RTV. Tako je. I što više lepih vesti, što manje onih loših izveštaja sa terena. Pa kad smo bili na Skupštini grada, političari su...